A sada ćemo čuti i izvještaj kako je protekla prethodna noć, kako je prošao vikend. Ljubiša Bulatović iz Operativnog komunikacijnog centra. Dobro jutro. Dobro jutro vama i dobrodošli. Evo, možemo li čuti kako je prošla noć? Je li sve bilo mirno? Noć u Operativnom komunikacijnom centru prošla je bez većih incidenata. A kada su u pitanju protekla 24 časa, službenici uprave policije registrovali su dva krivična djela i dva narušavanja javnog reda i mira, po kojem osnovu je pet lica lišeno slobode. Kada je u pitanju bezbjednost saobraćaja, na putevima u Crnoj Gori dogodilo se 16 saobraćajnih nezgoda, u kojima su tri lica zadobila teške, dok je šest lica zadobilo lake tjelesne povrede. Privremeno su oduzete 43 vozačke dozvole i 10 pari registarskih tablica, a zbog upravljanja vozilom pod dejstvom alkohola lišeno je slobode 17 lica. Podneseno je 55 prekršajnih prijava, izdato je 412 naloga za naplatu novčane kazne. Apelujem ovom prilikom svim učesnicima u saobraćaju da se pridržavaju saobraćajnih propisa i da vožnju prilagode uslovima na putu. Što se tiče frekvencije saobraćaja na graničnim prelazima u Crnoj Gori, ona je umjerena i nema dužih zadržavanja ni na ulazu ni na izlazu iz države. Kada su u pitanju statistički podaci, to bi izgledalo ovako. Evidentirani prelazak 24.127 lica, 7.153 motorna vozila, ušla su dva plovila i tri voza, dok su sletjela 22 vazduhoplova. Dobro, a kako protiče ovo jutro, ovaj ponedjeljak, kakva je situacija? Situacija na terenu je uglavnom mirna i sve je pod kontrolom, nema za sad zabilježenih težih incidenata. Redujte, hvala vam lijepo na ovom izvještaju. Hvala vam.